počinju vesti radio televizije Stara Pozova. Peti samit Evropske političke zajednice održava se u Budimpešti na kojem učestvuje 47 šefova država i vlada iz zemalja Evropske unije, među kojima i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Teme samita su evropska bezbednost, uključujući sukobe u Ukrajini i na Bliskom istoku, kao i rezultati predsjedničkih izbora u SAD-u. Predsjednik Vučić je izjavio da je na marginama samita imao priliku da razgovara sa brojnim evropskim državnicima i zvaničnicima o jačanju bezbednosti, stabilnosti i prosperiteta u Evropi. Iskoristio sam početak samita Evropske političke zajednice da sa predsjednikom Republike Francuske Emanuelom Macronom, predsjednikom Republike Turske Recepom Tayyipom Erdoganom, generalnim sekretarom NATO-a Markom Ruterom, predsjednikom Evropskog saveta Charlesom Michelom i premijerom Češke Republike Petrom Fialom razmenim mišljenja o jačanju bezbednosti, stabilnosti i prosperiteta evropskog kontinenta, napisao je Vučić na Instagramu. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević poručio je da će biti utvrđena odgovornost onih koji su krivi u krivično-pravnom smislu za nesreću u Novom Sadu, ali da što se tiče političke odgovornosti ne može da se završi samo na ostavci Gorana Vesića. Za petak je zakazao sednicu predsjedništva i glavnog odbora SNS-a. Komentarišući proteste u Novom Sadu, ocenio je da su ekstremne grupe pokušavale da zloupotrebe veliku nacionalnu tragediju, ali i da je najveći broj ljudi došao iz bola i poštovanja prema poginulima. Sedmi je dan otkako se lekari bore za živote troje mladih ljudi teško povređenih prilikom urušavanja nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Povređeni su i dalje u veoma teškom stanju, a lekari se i dalje bore za njihove živote, rekla je načelnica Kliničkog centra Vojvodine Vesna Turkulov. Istakla je da se konzilijum sastaje svakog dana više puta i odlučuje o daljim koracima spram nalaza i trenutnog stanja, a pomaka nema. Načelnica Kliničkog centra Vojvodine kaže da su porodice povređenih prisutne i da im je pružena podrška da razgovaraju sa njima. Objašnjava da su obišli povređene članove porodice. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi uhapsili su LM starog 23 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i ML starog 25 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u pretresu stanova u kojima boravi LM na područjima Stare Pazove i Zemuna pronašla i oduzela 555 grama praškaste materije za koju se sumnja da je amfetamin, pištolj sa okvirom i 6 metaka, kao i 17.000 dinara za koje se sumnja da potiču od prodaje opojnih droga. Prilikom pretresa stana ML na području Stare Pazove, policija je pronašla i zaplenila 140 grama belog praha za koji se sumnja da je kokain, 9.550 evra i 229.000 dinara za koje se sumnja da potiču od prodaje narkotika i digitalnu vagicu. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu i Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnim tužilaštvima. Još jedan novembar, mjesec posvećen raku pluća, Srbija dočekuje sa zabrinjavajućom statistikom. Od karcinoma pluća godišnje oboli 7.000, a umre oko 5.000 ljudi. Rak pluća brzo raste, rano metastazira, obično se kasno otkriva, te je postao jedan od najvećih zdravstvenih problema na globalnom nivou. Što se tiče faktora rizika, najznačajnije je pušenje, bilo aktivno ili pasivno. Brojne studije su pokazale da pasivni pušači imaju gotovo isti rizik kao i aktivni pušači od oboljevanja od karcinoma pluća. Nakon pušenja to je aerozagađenje, brojne zagađujuće materije iz spoljašnje sredine, ne samo iz životne, već i iz radne sredine. Naravno, ne smemo zaboraviti ni genetsku predispoziciju, istakao je za radio televiziju Stara Pazova Nikola Subočić, doktor medicine u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj.
Prema najavama iz elektrodistribucije, zbog elektromontažnih radova, sutra će u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova bez struje biti potrošači u 20 ulica. Tačan spisak nalazi se na našem sajtu rtvstarapazova.rs. Kancelarija za IT i e-upravu uz prethodnu pozitivnu ocenu usaglašenosti od strane Ministarstva informisanja i telekomunikacija uvela je novu uslugu od poverenja koja podrazumeva upravljanje kvalifikovanim sredstvom za kreiranje elektronskog pečata na daljinu, to jest e-pečat, u klaudu i time postala prvi pružalac ove sofisticirane elektronske usluge u Republici Srbiji. Ova usluga omogućava institucijama javne uprave da potpuno besplatno koriste elektronske pečate bez fizičkog preuzimanja sertifikata. Sutra jutro hladno sa mrazem, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od minus 5 do 3, a najviše od 12 do 17 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.